Alarmantno stanje u KAP-u natjeralo je stečajnog upravnika te kompanije Veselina Perišića da od Privrednog suda zatraži da umjesto 16. jula, za kada je bilo zakazano ročište, o uvođenju stečaja u fabriku raspravlja 8 dana ranije. Jedan od glavnih razloga za takvu odluku je to što se, kako je rekao, mora pronaći način da KAP, pored proizvodnje, nastavi i sa izvozom aluminijuma. Da će ovakvih problema biti, znali su, kažu, i u sindikatu KAP-a. Stečajni upravnik je uvidio situaciju, definitivno da se proizvodnja ne može održati zbog komplikovanih procedura potpisivanja ugovora sa Glencorom i prenosa novca preko VTB banke, koja je ista blokirala određena sredstva i kombinat je ostao bez sredstava. Mi trenutno u kombinatu imamo aluminijuma u iznosu od 3000 tona, što je više miliona eura, ali na računu nemamo ni jednoga centa, tako da su u pitanju sirovine koje svega mogu biti do ponedeljka. Nakon uvođenja stečaja, organizaciju proizvodnje u KAP-u preuzeće državna kompanija Montenegro Bonus, koja već izvjesno vrijeme kupuje sirovine i struju za kombinat. Ni stečajni upravnik neće morati da poštuje ranije ugovore, a aluminijum se može prodavati na slobodnom tržištu. No, brine Krivokapića i to što uvođenjem stečaja u kompaniju prestaju sva prava zaposlenih. Bukvalno preko noći idemo na biro rada i onda po volji stečajnog upravnika pozivaju potrebne ljude, a za sve one nepotrebne vlade i resorno ministarstvo nisu napravili nikakav plan, niti plan o isplati socijalnih davanja, niti plan o otpremninama, kao ni plan za penzionisanje. Da bi znali na čemu su, iz sindikata KAP-a su tražili sastanak sa premijerom Milom Đukanovićem, jer, kako poručuje Krivokapić, nije dovoljno samo reći da KAP može da radi. Ministarstvo financija je polovinom prošlog mjeseca zatražilo od Privrednog suda da pokrene stečajni postupak zbog dospjelog, a ne naplaćenog potraživanja u iznosu od preko 24 miliona eura. Inače, VTB i OTP banka obavijestile su vladu Crne Gore o aktiviranju garancije izdatih za kredite, koje su ove dvije banke odobrile kombinatu aluminijuma Podgorica u iznosu od 102 miliona eura. Stečajni upravnik KAP-a Veselin Perišić danas nije odgovarao na naše pozive i SMS poruke.